Malobrojni učesnici protesta u centru Bogatića večerašnje okupljanje posvetili su doniranju sredstava za izgradnju zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova na lokaciji na Novom Beogradu, koja se prema saznanjima pokreta Slobodna Srbija umesto naučnog centra gradi na površini od 100.000 kvadratnih metara. Učesnici protesta, osim objave pokreta Slobodna Srbija, nisu mogli da potvrde i druga saznanja o planovima za izgradnju zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova na ovoj elitnoj lokaciji i njenim sadržajima i da je na toj lokaciji planirana izgradnja naučnog centra.